A vi koncipirate budžet tako da bacate stotine miliona maraka na gluposti. Gospođo Zoro Vidović, kakav je to način da date za stručne usluge 24 miliona maraka? Kakve stručne usluge? Kakvi su 1.100.000 izdaci za IT vlade Republike Srpske za informatiku? Koga ste vi zaposlili, imate koliko ste službenika doveli? Šta će vam svake godine se povećava stavka stručne usluge? Šta to podrazumiva stručne usluge? Je li to najlakši način da operete novac? Zamislite kako je vaš budžet kada se, samo ću vam to reći tačno da ne bih, dakle, samo za kamate dajete 100 miliona maraka. 100 miliona maraka za kamate. Dakle, svaki građan Republike Srpske mora da da svaki od novorođenčeta do onoga starca koji ima 100 godina. Svak mora da da godišnje 100 maraka samo za kamate koje ste nas zadužili u prethodnom periodu. Bez glavnice.